إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا من الصادقين وبعد وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الموت خير الوائظين صدق الله وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Zahvaljamo se Allahu dželle šanuhu na početku i na kraju. Alhamdulillahi rabbil alamin. To je najljepša zahvala kojom se zahvaljujemo, koja pripada samo Allahu, neka je uzvišen. Salavat i salam upućujemo Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, njegovoj časnoj porodici Ahlul Bejt, svim njegovim drugovima, ashabima, svima onima koji ga slijede do sudnjega dana. Allaha dželle šanuhu molim da svi zajedno i naši potomci budemo na toj stazi, tom putu, ta staza je džennetska staza, taj put vodi u džennet. U prijevodu proučenih ajeta kaže Allah dželle šanuhu pozivajući: o vjernici, Allaha se bojite pravom bogobojaznošću i ne umirite drugačije osim kao muslimani. I kaže: Allaha se bojite i budite sa onima koji su iskreni. A kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: smrt je najbolji opominjač. Istinu je rekao Allah i njegov poslanik Muhammed alejhi salatu ve selam. Zatim, poštovana braćo, džemate muslimana, približava se 12. Rabiul Evvel, dan rođenja Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Stoga će naredne hutbe, inša Allah, biti posvećene Allahovom miljeniku, našem Božji uzoru, Rasulullahu alejhi salatu ve selam. Današnja hudba proizvodi izjave jednog učenog čovjeka kako naš narod u ahiretskim stanicama i onome što dolazi poslije smrti ne zna mnogo. Za razliku od, recimo, Arapa koji o tome znaju dosta. Iako se s njim po ovom pitanju samo djelomično slažem, ipak sam odlučio da današnja hudba bude hutba o životu poslije smrti, o zagrobnom životu ili berzahu, odnosno ahiretskim stanicama. Na početku zaista su u velikoj nesreći, veliki su nesretnici i gubitnici, oni ko vjeruju da su stvoreni samo radi života na ovom svijetu, koji vjeruju da žive i umiru i da poslije toga nema ništa. Kao što su kazali nevjernici prije, samo nas vrijeme uništava. Kazao je poznati filozof Kant da kada bi bio život samo na ovom svijetu i ništa poslije toga, zaista bi to bila velika nepravda. U istinu, kao što zimi vidimo jedno mrtvilo, a u proljeće počinje rađanje života, svoju puninu dobija ljeti, u jesen ponovo vehne, a zatim zimi se gasi, tako isto i sam život. Ono proljeće kada sve buja je njegovo rađanje, punina života je ljeto, zatim dolazi jesen, zima gdje čovjek ostari, posle toga dolazi smrt što je prirodno, a zatim proljeće kao što sve ponovo rađa, tako će insan biti proživljen. Kada čovjek došao na ovaj svijet, svakog dođe na ovaj svijet, svako dijete plače, smatra svoj izlazak iz majčine utrobe nestankom. Tamo imao besplatnu hranu i piće, lijepo mjesto stanovanja gdje nije plaćao kiriju i rođenje, dolazak na ovaj svijet smatra nestanak. Međutim, kada upozna život na dunjaluku, ne želi više niko i kada bi mogao, ne bi se vratio u majčinu trupu. Kada mu dolazi smrt, to također smatra nestankom. Misli da se ostavlja, da nema ništa poslije toga, a u stvari i to kao njegovo rađanje kad je došao na ovaj svijet, u stvari samo vertira u novi život koji je vječan. Mi, braćo, jesmo stvoreni od vječnog života, ali on nije na ovom svijetu.
Zbog toga o smrti treba razmišljati. Muhammed alejhi salatu vesselam i za smrt kazao da je to velika opomena. Zaista je smrt veliki trenutak, veliki događaj. Kazao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da najpametniji čovjek nije onaj koji ima najviše znanja i informacija, nego onaj koji najviše o smrti razmišlja, koji se najviše sjeća smrti. I kazao je el mevtu hajru va'izin, smrt je najbolji opominjač, najbolji vajz, najbolji drs, predavanje, dajete smrt. Zbog toga treba ići na dženaze, da bi se uzela pouka. Međutim, žalosno je, jako me rastuži kada čujem čovjeka koji kaže bio sam na nekoj dženazi. Bio sam na nekoj dženazi. Dženaza nikakva utjecaja na njega nije ostavila. Nije dozvolio da proizvode kod njega pozitivno nešto što treba proizvesti dženaza. U stvari na dženazu kada čovjek ode treba kazati bio sam na svojoj dženazi. Gledao sam kako me nose, gledao sam kako me ukopavaju, gledao sam kako me zemljom zatrpavaju. To je hajr za insanska srca. To je en meutu hajru va idrin. Smrt je najbolji vajz. Najbolji opominjač. Smrt je samo most između ovoga i budućeg svijeta. Kao što sam kazao prošli petak u prošloj hutbi, da je imam Mehdi most između malih i velikih predznaka sudnjeg dana, isto tako je smrt most između ovog svijeta, ovog života i života zagrobnog, berzaha i početka ahiretskih stanica. Prva ahiretska stanica, braćo, je kabur. Tamo čovjek odlazi sam. I mnogi su od kabura više strahovali nego od džehenneme ili sudnjeg dana. Čuveni Osman ibn Affan, kada bi se spomeni kabur, on bi plakao. Kada se spomenu sudnji dan, džehennem, koji izgledaju strašnije, bio bi miran. Pa su ga pitali zašto plačeš kada se spomene kabur, a ne kada se spomenu džehennem ili sudnji dan. On mi kazao u kabur idem sam. To je prva stanca ahiretskog života. Ako mi tamo bude dobro, sve poslije će biti bolje. Ako mi tamo bude loše, sve poslije će biti gore. On je time aludirao na hadis Muhammeda alejhi salatu vesselam koji kaže čovjek koji je stavljen u kabur čuje topot koraka ljudi koji odlaze sa njegove dženaze. A već bude postavljen sjedeći položaj i dođu mu dva meleka koji se zovu Munkir i Nekir i postavljen mu tri, odnosno četiri sudbonosna pitanja. Ovo su pitanja u stvari našeg života. وَمَا خَلَقْنُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِعْبُدُونَ kaže Allah, nisam stvorio ni džine ni ljude, osim da bi me obožavali radi ibadeta, to je svrha života. Prevashodna sreća, ibadeta Allahu dželešanu. Prvo pitanje, ko ti je gospodar? Drugo pitanje, šta ti je vjera? Treće pitanje, ko ti je poslanik, čovjek kojeg si slijedi u životu? U nekim predanjima je četvrto pitanje, koja ti je knjiga po kojoj si živio? Svi odgovori, osim odgovora, moj gospodar je Allah, vjera mi je Islam, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, knjiga Kur'an, su osuđeni na propast i na neuspjeh. Kabur će biti zelena, ogromna, prostrana, lijepa bašća od dženeckih bašći ko dadne ovakav odgovor na ova pitanja. Ako ne dadne ovakav odgovor na ova pitanja, kabur će mu postati još uži nego što je ona rupa koju gledamo kada budemo na dženazi. Tako uzak da će kosti prolaziti jedne mimo drugih. Nakon kabura dolazi proživljenje, to je sljedeća ahiretska stanica. Proživljenje. A proživljenje će se desiti nakon što se na dunjaluku desi smak svijeta. Ono o čemu sam govorio prošli put. Ljudi koji su sad u kaburu su u nagradi, imaju bašću od dženskih bašći, rekao sam, ili imaju već kabursku patnju. Iščekuju sudnji dan, mi smo sad na zemlji, generacija će doći poslije nas. Kada se desi smak svijeta, nakon toga dolazi do proživljenja. Smak svijeta će se desiti kada Allah dželešanu meleku Israfilu dadne znak da puhne u rog ili sud. Melek Israfil je melek koji ima samo dva zadatka u svome životu. Da dva puta puhne u rog ili sud. Prvo puhanje znači kijamet, smak svijeta.
Drugo puhanje znači proživljenje i skupljanje pred Allahom Dželešanu radi polaga računa. Stoga Melek Israfil, kao kaže Muhammed Aleyhisselam, sa surom i rogom u ustima, gleda uperenog pogleda u arš Allahov prestolje, čeka znak od Allaha Dželešanu, bojeći se da ga taj znak zatekne nespremnog. Zato njegov pogled upjeren ka Allahovom prijestolju. Kada puhne u suru rog, svi će pomrijeti. Osim Allaha Đelešanu, meleka Israfila, meleka Čibrila, meleka Mikaela i meleka smrti, meleku Meut, koji nazivaju Azrael. Zatim će Allah Đelešanu razrediti meleku smrti. Dozme dušu Israfilu, pa će ga on usmrtiti. Dozme dušu Mikaelu, koji je zadužen za spuštanje na fake i obskrbe, pa će ga usmrtiti, a zatim će narediti da usmrti meleka Džibrila, pa će mu uzeti dušu. A zatim će ostati samo Allah Đelešanu i meleku Meut, melek smrti. Pa će mu Allah Đelešanu kazati, usmrti sada sebe. Pa će melek smrti sebi uzeti dušu, kazavši pri tome da sam znao da je umiranje ovako teško. Da sam znao da je ovako teško umiranje. I ostaće samo Allah Đelešanu koji je Ebalu al-Ahiru, prvi i posljednji, koji je bio kada ničega nije bilo i koji će biti kada ničega ne bude. A zatim će proživiti meleka Israfila i narediti mu da ponovo drugi put puhne u sur rog. Kada puhne, to će značiti proživljenje. Kaburi će se otvoriti, zemlja će se otvoriti i ljudi će izaći pred Allaha Đelešanu. Prvi koji će izaći iz kabura bit će Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ali on kaže, kada izađem iz kabura, vidjet ću da je Musa alaihi sallam okačen u stup arša, u stup Allahovog prestolja. Ne znam da li je kao i mi bio u kaburu, ili zbog onoga što je doživio kada se ne svijestio, kada se brdo pred njim provjelo, nije ni bio u kaburu. Kada se puhne u rog drugi put, kada to bude znak za proživljenje, desit će se veliki thriller, veliki horor, drama onima koji nisu vjerovali u proživljenje. Kalu ja vejlena men ba'athana min mrkadina, reče, ko nas ovo proživi iz naših grobova? Hadana ba'da rahman wa sadaqa al-mursalun. Ovo je ono što nam je milostivi obećao i poslanici su istinu govorili. Tu će im postati tek tada potpuno jasno, iako će prije toga biti svjesni. Nakon proživljenja slijedi polaga računa, nova ahiretska stanica, obračun. Tada će se desiti fantastične stvari, nevjerovatni dijalozi između Allaha uzvišenog i njegovih stvorenja, njegovih robova. Tada će knjiga biti davana insanu, u desnu njegovu ruku ili lijevu ili iza leđa. Pa kom je knjiga bude data u desnu ruku, taj će sretnim životom živjeti i radostan će se svojim vratiti. Kom je knjiga njegova u lijevu ruku njegovih dijela bude data ili iza leđa, taj će propast prizivati. Muhammed Aleyhi Sedam kaže da ima nekoliko situacija kada ljudi izađu pred Allaha gdje će da sve zaboraviti. Gdje se čovjek ni svoje majke, ni oca, ni djeteta svoga, ni druge neće sjećati. Jedna od tih situacija kada mu se bude prilazno sa knjigom i kada bude iščekivao u koju će mu ruku knjiga biti data. Kaže Muhammed Aleyhi Sedam na sudnjem danu, mnoge nijednog čovjeka se neće povjeriti dok ne odgovori na četiri pitanja. Prvo pitanje, kako si proživio život? Drugo pitanje, vrlo zanimljivo, u čemu ti je prošla mladost? Treće pitanje, još zanimljivije, kako si zaradio imetak svoj? I četvrto pitanje, također vrlo zanimljivo, u što si trošio imetak? Znači, dva pitanja od ta četiri su vezana za imetak. Ostala na život, kako si ga proživio, i mladost, u čemu je prošla. Desit će se, kaže, mnogi zanimljivi dijalozi, jedan od najzanimljivijih. Allah će Đelešanu izvesti pred sebe čovjeka slijepa. On će kazati, Rabbi li me hašertani a'ma, lakad kuntu basira, gospodaru, što me slijepa proživi. A vidio sam, imao sam vid. Pa će mu Allah Đelešanu kazati, kedalike etetke ajatuna fenesiteha, moji su ti dokazi dolazili, a ti si zaboravio. Dolazio ti neko ko te upominio, nisi mario za njega. Neko ko te je pozivao na pravi put, nisi hajao o tome ništa. Neko ko ti je kazao, klanjaj brate, padni Allahu na sežda ako si musliman, to te ne interesovalo. I kada je li kelijom le tun sa, i ti ćeš isto tako, kao što si to zaboravljao,
biti zaboravljen. Zato, braćo moja, kada prolazite pored kaburova, znajte da sad stojiš na mjestu gdje je jučer stajao onaj pred čije kabura stojiš, pred čije kabura prolaziš. Znajte da su oni sada u jednom halu, u jednoj situaciji, gdje bi volili da se vrate na zemlju, da i bade čine, ali više ne mogu. Znajte da on sada želio bi da obavi namaz, ali više ne može. Nema više mogućnosti. On bi se sada kajao, ali više ne može da izgovara stakfala tu gulej. Kad prolaziš pored kabura, tad je najjače, najlakše, najbliže da se istinski pokaješ. Da se sjetiš da se u tom kaburu sada odigrava drama. Ili veliki hajr, ili zaista veliki horor, strahovit. I da tada se sjetiš svojih grijeha. I da istinski sa srca, s dubine srca, izgovaraš stakfala tu gulej. Jer kad budemo u kaburu, više nećemo imati mogućnosti kazivati stakfala tu gulej. Što si se kajao, kajao si se. Nećemo više mogućnost klanjati nama, što si klanjao, klanjao si. Nakon polaganja računa koje će trajati 50.000 godina, ljudi će doći do džehennema. Doći će do džehennema. Wa illa in minkum illa variduha, kaže Allah Dželešan. Nema nikoga od vas, a da do njega neće vidjeti. Vidjet će, znači, ljudi i dobri i loši džehennem. Njegovu učinu, njegovu snagu, njegovu žestinu, njegovu muku. Pa će zatim oni koji nisu vjerovali u Allaha i njegova poslanika Muhammed alejhisselam, koji su pravili razliku među poslanicima, govoriš ove vjerujem, ove ne vjerujem. Oni koji nisu vjerovali u Kur'an, oni koji su kazivali ovaj Kur'an nije potpuno odobila i tako dalje, bit će potjerani u džehennem, vječno. Halidine fiha ebeda. A vjerniti će se još više obradovati što neće tamo, nego će produžiti dalje. Sljedeća ahiretska stanica Sirat Čuprija, gdje će vjernici koji su prošli ispit, koji nisu za džehennem, doći na sljedeću stanicu. Moramo znati da će od umeta Muhammeda s.a.v. muslimana, znači, biti nekih koji će završiti u džehennemu, ali ne vječno. Nijedan musliman iz umeta Muhammeda s.a.v. neće vječno ostati u džehennemu. Ako je kazao iskreno ikad u životu la ilaha illallah, i ako nije činio djelo kufra, širka i tako dalje. Biće neki, da sam vas sačuo, koji će zato što nisu izvršavali Allahove naredbe, koji zato što su činili harame za koje se nisu pokajali, ili se pokajali Allah nije primio, da vas sačuo, provesti jedno vrijeme u vatri džehennemskoj. Ali će svaki musliman izaći iz džehennema kad tad i zbog njegove vjere u Allaha i njegova poslanika vječno ostati nakon toga u džennetu. Kada dođu oni koji su zaobišli džehennem do Sirat Čuprije, naće da je oštrija od sablje, a tanja od dlake. Prosvrta je preko džehennema i morat će je preći, još jedan ispit. Neki će shodno svojim djelima proći brzinom vjetra, neki brzinom konja u galopu, neki će proći trčeći, neki će proći prosječnim ljudskim hodom, a neki će zapinjati, padati u džehennem, patati se za njene kuke, vraćati se na Sirat Čupriju i uspjeti na kraju proći. Nakon toga dolazi mizan pred samim džennetom, vaganje dijela. Ima ljudi koji će izaći, doći do mizana. Na jedan tas vage stavit će se njegovi grijesi, bit će ih mnogo. On će se prepasti, izgubiti nadu. A zatim će se na drugi tas vage staviti karta na koju je ispisano njegovo sa srca rečeno halisen, muhlisen, la ilaha illallah. On će reći, šta je ovo la ilaha illallah prema ovolikim grijesima? Međutim, to la ilaha illallah će prevagnuti te njegove grijehe. A šta je tek i sa namazom kad se nađe i postom, i zekatom, i hađom, i ostalim dobrim djelima? Zatim će sa Allahom voljom, njegovom milošću, ulaziti u džennet. Muhammed alejhisselam kaže, niko neće ući u džennet svojim djelima, nego samo Allahovom milošću. Upitaše ga, zar i ti ja, Rasulallah? Kaže, ni ja u džennet neću ući svojim djelima, nego samo ako mi se Allah smiluje. A kad sa Allahovom milošću uđe u džennet, Allah je milostiv, ketebe rabbukum ala nefsihi rahme. Tvoj gospodar je sebi propisao, vaš gospodar je sebi propisao da bude milostiv. Onda će se u džennetu zauzimati pozicije shodno djelima. Tada blago hafizima,
lab onima koji znaju učiti Kur'an. Jer kaže Muhammed alejhi selam u jednom predanju, u džennetu ima deređa, stepenica, spratova, koliko ima ajeta u Kur'anu. Tako da će hafizi, ali pravi hafizi, koji su spremni pročiti Kur'an od početka do kraja, penjati se, učiti ajeta i penjati se dok ne dođu do kraja. Dok ne dođu, znači do vrha, koliko ima i ajeta u Kur'anu. Ovo bi otprilike, braćo, ukratko, bio jedan prikaz ahiretskih stanica, života poslije smrti, onoga što nas čeka kada odemo sa ovog svijeta. Ima tu još toga dosta da se kaže. Hutba je u prosjeku kratka za ovo. Svaka od ovih ahiretskih stanica je posebna tema. Zaslužuje posebnu hutbu, posebno predavanje. Možda ćemo nekada i svaku obratiti posebno, kao što sam rekao, za velike preznake sudnjeg dana, prošli put čemu sam govorio, da ćemo možda vremenom svaki od njih posebno obratiti i kazati o njemu nešto više. Molim Allaha za džennet i riječi i djela koja vode do džennet. Da nas jače ulađe hennema i riječi i djela koja vode do njega. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Po običaju slijedi nekoliko obavještenja o našim aktivnostima u našem islamskom centru. Prvo, današnja sergija koja znači 15-dnevna ili je za dva zahtjeva koja su nam pristigla, a za koje se odbor odlučio. Hvala Allahu dželešanu u ovom centru i to je pokazatelj vrijednosti i kvaliteta svih vas. Jer bez vas nema ničega ovdje, zidine same, to se ne znači ništa. Muhammed alejhi selam nije pravio zidine, iako je pravio i džamije, Muhammed alejhi selam je pravio ljude. Danas se znači sve pretvorilo nekakve građevinske odbore, ljudi se hvale samo svojim građevinskim poduhvatima. Dobro je to, ali bez ljudi nema ništa. Nama stižu odbori, stižu zahtjev zbog toga što se ljudi ovdje odazivaju na ove sergije. To je pokazatelj vrijednosti i kvalitete zbog ostalog ovog džemata. Jedna od njih jeste zahtjev za pomoć pri izgradnju džamije u Tuzli, džemat Solina. A drugi zahtjev je za pomoć pri održavanju islamskog internata u Zagrebu. Večeras sa jacije namaza naše tradicionalno predavanje, znači obrađujemo hadise iz zbirke Arbaine Nevevi. Večeras ćemo opet govoriti o dva ili tri hadise, jako poučno, interesantno, zanimljivo. To znači polično druženje, pa vas molim, apelujem, da ako Boga dođe u što većem broju. Kazat ću da sutra, inšala, u Wonder institutu, u 16. cirku, od 19 sati, je tradicionalna aktivnost, najstalnija, najpermanentnija aktivnost bošnjačke dijaspore u Evropi, možda i šire, noći u svijetu islama, u 19 sati, pobičaj biće učenje Kur'ana, Ilahije, program za djecu, druženje uz kahvu, i dva predavanja, moja malenkost i profesor Mitat Efendija Mujević, ćemo držati predavanje. Pa apelujem na vas, vidim dosta vas koji niste bili gore, došli koje porošno druženje sa ženama, sa djecom, zaista lijepa atmosfera i da se korisno znači provede par sati. Dalje, stigli su novi brojevi Safa i preporoda. Redovna godišnja skupština našeg džemata će se održati 19.2. 19. znači februara 2012. nedjelja poslije podne namaza. Također da najavim 11. inšala, to je za dvije subote, ako Bogne, za 14 dana. Planiramo povodom rođenja Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem organizovati večer Kur'ane, da to postane tradicionalna manifestacija u našem centru, našem džematu, i o tome ćemo, ako Bog da, naredni put kazati nešto više. I još jedno obavještenje. Novi kurs arapskog pisma, Sufare, počinje, ako Bog da, u ponedjeljak. Tako da svi oni koji su zainteresovani, nadam se da ima zainteresovani, mogu se javiti ili doći u ponedjeljak, inšala, znači za 3 dana, u 8 sati na večer je naše prostorije, 20.00. Također u nedjelju imamo mektep, predavanje spodne namaza i promociju novih učača Kur'ana, znači ovih 10 ili 11. mladića, momaka, ljudi koji su završili kurs arapskog pisma Sufari koji je bio najavljen prije 2 mjeseca otprilike. Biće im priličena promocija i tako ćemo, ako Bog da, Allah dadne, raditi sa svakim onim koji završe Sufaru, nauče kuransko ili arapsko pismo i počnu učiti Kur'an, napravit ćemo znači promociju za njih ovdje. Oni koji ne znaju, ponedjeljak, utorak i srijeda,
u našem džematu svakog ponedjeljka, utorka i srijede nakon jacije namaza i učenje Kur'ana. A nakon toga također, znači ovo je naprednija grupa, a posle toga oni koji su započeli s učenjem Kur'ana imaju oni učenje Kur'ana, a od 8 sati navečer će biti sufara i arapsko pismo. Ako neki ne mogu 8 navečer, neka se jave, pa ćemo se dogovoriti, naćemo neki termin koji će, nadam se, biti svima prihvatljiv. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin al-majid wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammedin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin al-majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من القول والعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من القول والعمل، إنك السميع دعاء رب العالمين. اللهم ربنا إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من القول والعمل. اللهم ربنا ادخلنا جنة الفردوس. اللهم ربنا ادخلنا جنة الفردوس. اللهم ربنا ادخلنا جنة الفردوس برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من كل شر ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، نعوذ بك من النار وما قرب إليها من القول والعمل يا رب العالمين. اللهم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، ربنا اصرف عنا عذاب جهنم، إن عذابها كان غراما، إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم ربنا اقنا عذابك يوم يبعث عبادك، وقنا عذابك في الدنيا وفي الآخرة، واغفر لنا ذنوبنا يوم القيامة إنك غفور رحيم، وإنك على كل شيء وكيل. اللهم ربنا إنك أنت العفو الكريم، تحب العفو فاعف عنا رب العالمين. اللهم ربنا انصر الإسلام وعز المسلمين في كل مكان. لا إله إلا أنت يا الله، إنك خير الناصرين، إنك رب العالمين، وإنك على كل شيء قدير. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.